Dobar dan, poštovani gledaoci. Pripadnici SIPA jutro su u sklopu operativne akcije kodnog naziva Derbi započeli pretrese na 15 lokacija širom Bosne i Hercegovine. Pretresi poslovnih i stambenih objekata te pokretnih stvari vrše se na području Modriče, Bosanskog Šamca, Pelagićeva, Posušja, Gruda i Zenice. Navedene aktivnosti sprovode se zbog osnovane sumnje da su počinjena krivična djela, organizovani kriminal, poreska utaja ili prevara, nedozvoljen promet akciznih proizvoda, nedozvoljeno skladištenje robe, nedopuštena trgovina i pranje novca. Glasnogovornica SIPA za Face je kazala da se u okviru akcije očekuju i hapšenja. Posljednjih dana svjedočili smo nekoliko policijskih akcija putem kojih su razotkriveni razni kriminalni miljeji koji su lišeni slobode. Policijski službenici Državne agencije za istragu i zaštitu SIPA danas su proveli još jednu akciju kodnog naziva Derbi. Navedene aktivnosti provode se zbog postojanja osnova sumnje da su počinjena krivična djela, organizovani kriminal, poreska utaja ili prevara, nedozvoljen promet akciznih proizvoda, nedozvoljeno skladištenje robe, nedopušteno na trgovina i pranje novca propisana krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu danas su u okviru operativne akcije Derbi na području Modriče, Šamca, Pelagićeva, Posuša, Gruda i Zenice započeli pretrese poslovnih i stambenih objekata i pokretnih stvari na 15 lokacija. Pretres se vrše po nalozima suda Bosne i Hercegovine pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine, a u saradnji sa Upravom za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine i Ministarstvima unutrašnjih poslova Republike Srpske, Zeničko-Dobojskog kantona i Zapadno-Hercegovačkog kantona. Prema riječima portparolke SIPA Jelene Mijovčić, akcija je još uvijek u toku, a do kraja dana očekuju se i hapšenja.